Dobroveče, vi pratite vesti. Brisel je danas bio važna adresa za Beograd. U istom danu razgovori u sedištu NATO-a i Evropske unije. Aleksandar Vučić sastao se sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom, kao i sa specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Miroslavom Lajčakom. Tokom prepodneva izaslanik Evropske unije razgovarao je sa glavnim pregovaračima Beograda i Prištine. Ministar financija Siniša Mali rekao je da Srbija nije kriva ni za konflikt u Ukrajini ni za energetsku krizu, ali da se na pravi način izborila sa tim. Kaže da su penzije i plate nikad veće, da je obezbeđena stabilnost snabdevanja gasom i strujom, kao i da se nastavlja sa infrastrukturnim projektima. Inflacija kojoj svedočimo je, kaže, uvezena, ali će i krenuti da pada dok će plate i penzije rasti, rekao je Mali, najavivši nove vidove pomoći građanima. Vlada najavljuje i zakon koji bi trebalo da omogući isplatu jednokratne novčane pomoći majkama dece do 16 godina. Do kraja septembra, ako se usvoji zakon, svakoj majci, odnosno staratelju, isplatit ćemo 10.000 dinara jednokratne pomoći. Treba se prijaviti preko Uprave za trezor od 20. avgusta do 20. septembra. Do kraja septembra isplatit ćemo 10.000 dinara svim majkama, rekao je Mali. Ministar za brigu o selu Milan Krkobabić rekao je da su akcijom tog ministarstva do danas podeljena sredstva za kupovinu preko 2000 seoskih kuća sa okućnicom, čiji će novi vlasnici u drugoj polovini godine moći da konkurišu za dodatnu pomoć do 1.200.000 dinara za pokretanje posla na selu. Ministar je istakao da je izuzetno bitno što je osnovna karakteristika parova ili pojedinaca koji su konkurisali za kuću na selu da su mlađi od 30 godina. Kako je istakao, merama ministarstva je gotovo 6.000 ljudi naselilo seoske krajeve naše zemlje, a od toga preko 2.500 dece. Prelazimo na servisne informacije. Prema najavama iz EPS-a, sutra od 8 do 12 časova bez struje ostaju potrošači u Belegišu, u ulici Braće Trninić, Pere Radinovića, Dušana Gradića, Braće Vlašić, Srete Radinovića, Zdravka Kostića, Sonje Marinković, Srete Adamovića, Kralje Petra od broja 54-49 do kraja ulice, Vere Miščević, Steve Petrovića, Svetozara Miletića, kao i ulica Vuka Karadžića od sredine pa do kraja ulice. Na putevima u Srbiji u upotrebi su najmoderniji radarski uređaj za merenje brzine u regionu, dual radari, koji omogućavaju detekciju prekoračenja brzine kretanja više vozila istovremeno, a od kraja aprila, od kada su u upotrebi, otkriveno je više od 10.000 prekršaja prekoračenja brzine. Zamenik načelnika Uprave saobraćajne policije Boban Milinković ukazao je da je u pojačanoj kontroli saobraćaja koja je sinoć obavljena na deonici puta od Čačka do Požege dokumentovano 158 prekršaja. Prema njegovim rečima, dual radar može da meri brzinu kretanja vozila istovremeno u 5 saobraćenih traka. On je apelovao na vozače da poštuju ograničenja brzina kretanja jer je prekoračenje brzine najčešći uzrok saobraćenih nezgoda na našim putevima. Miloš Milenković, pomoćnik načelnika sektora za vanredne situacije MUP-a, upozorava da je oko 1000 požara zabeleženo od početka jula, a da ih je čak 669 bilo na otvorenom prostoru. Milenković apeluje na građane da se ponašaju odgovorno i posebno savjetuje da u vrelim danima provere da li su isključili uređaje i da ne pale vatru na otvorenom. Poljski radovi, ali i boravak u šumama, ako zapalite roštilj, veoma često ima neke posljedice koje mogu biti i katastrofalnih razmera. Zakon o zaštiti od požara predviđa i kazne ukoliko se spaljuju strni ostaci, biljni usevi i smeće na otvorenom prostoru. Za pravna lica kazna je od 300.000 do 1.000.000 dinara, odnosno 10.000 dinara za fizička lica.
Poljoprivredna mehanizacija se i u toku ovih tropskih dana nalazi na njivama od ranih jutarnjih do kasnih večernjih sati, jer većina ratara iz Staropazovačke opštine balira i odvozi slamu. Neki ostavljaju za svoje potrebe, a neki prosleđuju na dalju preradu. Spaljivanje strnjike je najgore moguće rešenje kada su u pitanju žetveni ostaci. Opasno je zbog mogućnosti izbijanja požara i štetno, jer se uništavaju korisni mikroorganizmi u zemljištu. Zakon o zaštiti od požara predviđa i kazne ukoliko se spaljuju strni ostaci, biljni usevi i smeće na otvorenom prostoru. Za pravna lica, dakle, kazne od 300.000 do 1.000.000 dinara, odnosno 10.000 dinara za fizička lica. Stigli smo i do informacija iz sporta. Danas je u Luksemburgu održan žreb za grupnu fazu Lige šampiona u kojoj će se po prvi put u istoriji takmičiti ženski odbojkaški klub Jedinstvo iz Stare Pazove. Protivnici Staropazovčankama u grupi A biće ekipe Vero Volej Milano iz Italije, Vakif Bank iz Istanbula, odnosno iz Turske, i Volej Miluz iz Francuske. Utakmice četvrte runde takmičenja grupne faze biće odigrane od novembra 2023. do januara 2024. godine. U četvrtak promenljivo oblačno uz malo nižu temperaturu i smenu sunčanih i oblačnih perioda, pojava pljuskova sa grmljavinom očekuje se u severnim, zapadnim i centralnim krajevima. Vetar slabi umeren zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 18 do 22, najviše od 30 do 34 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.